Najbolji učenici sportisti pirotskih srednjih škola su Sofija Rančić i Luka Dimić, učenici gimnazije ekonomske škole, i Mila Đurić i Mihajlo Ćirić, najbolji učenici sportisti osnovnih škola. Oni su predstavljeni na takmičenjima školu 8. septembar. Najbolja ženska i muška ekipa je iz škole 8. septembar, dok su u kategoriji srednjoškolaca najbolja ženska ekipa ekonomske i muška ekipa tehničke škole. Njima su nagrade za ostvarene rezultate uručili gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i predsjednik Saveza za školski sport Srbije Željko Tanasković na tradicionalnoj svečanosti u organizaciji Saveza za školski sport grada Pirota. Priznanja su dobili i najbolji učenici sportisti u pojedinačnim i kolektivnim disciplinama za školsku 2020-2021. Godinu. Oni kažu da im ovakva takmičenja i druženja mnogo znače. Znači mi, još u osnovnoj školi sam se takmičila za stojni tenis, ali sada u srednjoj školi smo postigli veće uspehe. Predstavljamo školu i to nam znači i upoznajemo nove ljude, nove drugare iz drugih škola, iz drugih gradova. Najviše mi znači za školu, pa posle za mene. Zahvalan sam za što sam dobio ovu nagradu, nisam očekivao. Volim da se takmičim, pogotovo u ovom sportu. Puno mi znači što sam deo gimnazije, da kažem. Najviše sam ponosan na to. Gradonačelnik Pirota je čestitao svim učenicima, profesorima fizičkog vaspitanja i rukovodstvima svih osnovnih i srednjih škola na upornosti da ostvare ovako dobre rezultate u godini punoj izazova. Ova takmičenja su pre svega neka vrsta edukacije za dalji život, jesu nagrade u drugom planu, ali kad se takmičimo, svi mi volimo da budemo nagrađeni, da osvojimo neko od prva tri mesta i evo sad imamo one najbolje takmičare ovde u velikoj sali Skupštine kao i svake godine. Predsjednik Saveza Srbije, proslavljeni odbojkaš Željko Tanasković, čestitao je svima u ovom procesu školskog sporta na upornosti i strajnosti i želji da se bave sportom i brane boje svojih škola na takmičenjima višeg ranga. Jako je bitno da ste uspjeli u ovoj teškoj situaciji, odnosno u ovom periodu koji je iza nas, da se ne ponavljamo, znamo svi koje smo probleme imali, da ste uspjeli da organizujete takmičenja, jer sport nije samo takmičenje, u stvari, ono obuhvata druge vrednosti kod mladih ljudi. Ono što je jako bitno, sport je nešto što je lepo, nešto što je zdravo i mi trebamo da radimo na svesti mladih da se bave sportom, jer baveći se sportom sigurno će rešavati neke stvari u životu na mnogo lakši način. Najveći teret organizacije ovakvog velikog takmičenja podnao je Gradski savez za školski sport. Uprkos baš teškom vremenu, epidemije, mi smo uspjeli da organizujemo skoro sve sportove osim košarke i malih olimpijskih igara. Morali smo da poštujemo tokom maja, tokom ove epidemije, da poštujemo sve epidemiološke mere, da dezinfikujemo ruke, da merimo temperaturu, ali smo išli korak po korak. Ovo je već traje mnogo godina i znači deci, kako ne znači, da se okupe, da se takmičimo, tu su deca iz klubova, deca iz koji ne treniraju neki sport, a nekako se uglavnom tu složimo svi zajedno i baš nam to lepo ide. Savez za školski sport Srbije ima dugu tradiciju organizovanja školskih sportskih takmičenja još od davne školske 1969. 70. godine. Član je Međunarodne federacije školskog sporta od 2005. godine i punopravni član Sportskog saveza Srbije. Svi programi Saveza realizuju se pod pokroviteljstvom Ministarstva omladine i sporta i Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja.